Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Allah azzawajal kaže: "Tawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram." Malikijski učenjaci iz ovoga ajeta okreni, usmjeri svoje lice prema svetom hramu, zaključuju da čovjek u namazu dok stoji da gleda u pravcu svojih očiju, da kažem u visini svojih očiju, znači pravo, neće gledati u mjesto seđde. Suprotno džumhuru islamskih učenjaka, Ebu Hanifi i Maliku, imamu Ahmedu, rahimehumullahu ta'ala i drugim, koji kažu gleda u mjesto seđde. Oni ovim ajetom zaključuju, iz ovog ajeta zaključuju malikijski učenjaci da klanjač gleda znači u pravcu u visini svojih očiju i u pravcu imamove glave, ako tako možemo kazati. I to zaključuju iz drugi, ima i drugi znači dokaza mimo ovoga, iako nije ništa posebno jasno u tom pogledu, ali recimo ima hadis kod Buharije ili predanje od ashaba, kažu da upitani su da li ste znali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči na namazima na kojima se uči u sebi. Da li uči Kur'an? Kažu, znali smo. Kaže, kako ste znali? Kažu, po uznemirenosti njegove brade. Znači, da su gledali u njegovu bradu, u lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači ako se sa strane gleda ili već kako se može iz profila gledati, uglavnom, znali su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči na, recimo, podne namazu. Kako oni dokazuju ovim ajetom da treba gledati u visini svojih očiju ili u visini svoga lica? Uzvišeni Allah kaže, ovdje naređuje, kaže, okrenite lica svoja prema šta? Prema časnom hramu. I uzvišeni Allah naređuje u Kur'anu qiyam. I qiyam je jedan od osnovnih temeljnih ruknova čega? Namaza. On je po vrijednosti odmah iza seđde. Ili tu negdje. Između rukua i qiyama i tako dalje. Jer došlo u hadisma tako da je najbolji namaz onaj u kome se dugo stoji na qiyamu. Pa je qiyam rukn, elementarni dio namaza. Uzvišeni Allah naređuje qiyam u nama. وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ. Kada čovjek stoji u namazu i kada obori svoju glavu, stao u namazu, qiyamu je, i obori svoju glavu, kažu malikijski učenjaci, jedan dio qiyama on je šta? Uskratio. Nije njegov qiyam onakav kakav treba biti, da bude uspravan i da stoji. Nego je, znači šta? Jedan, kao kada bi malo pognuo šta? Leđa napred. Kažu, nije qiyam potpuno. Pa time dokazuju da treba da gleda, znači da bude uspravan i da gleda, znači, pravo u ravnini svojih očiju. Kažu, ako pogne glavu, pa da gleda u mjesto seđde, tada je uskratio qiyamu njegovo potpuno pravo. On ne kaže da je namaz pokvaren, je u redu, se razumijem. Uskratio je qiyamu njegovu potpunost. A ako bude držao glavu uspravno, a bude gledao mjesto sežde, u nevoljama je veliki. Jer to nije nimalo lako izvesti. Tako, držati glavu uspravno, gledati u mjesto sežde, to može jedno vrijeme. Nakon toga imat će čovjek, jel tako, problema druge vrste. Pa kažu gleda pravo. Za razliku od većine učenjaka koji kažu gleda u mjesto seđde, i o tome ima hadise, imaju hadisi koji su neki učenjaci pojačali, prenose se mursel predanja. U svakom slučaju, kod džumhura islamskih učenjaka se gleda u mjesto seđde. A ovdje kada se kaže okrenite lica svoja prema časnom hramu, ne misli se lica, nego se misli šta? Tijela, okrenite se vi tijelima, ne mislili se na lice, ali je spomenuto lice zato što je lice od najvrijednijih dijelova pri čovjeku, je li tako?
na licu, lice, je li tako, njemu se čini sejda Allahu azzawajal na ovaj, i budući da je lice posebno vrijedno, njime je ukazano znači na tijelo, pa se čovjek tijelom okreće prema šta? Prema u redu. Čovjek klanja ovako. Stoji ovako, klanja i gleda ovako. Gleda prema šta? Lice okrenuo prema kuda? Može namaz tako? Ne može. Ne može. Mora tijelo biti okrenuto prema Kabi. U tom pravcu, toj strani, ovisno već o razilaženju koje smo spominali šta u našem prošlom, jeli, predavanju. Pa je ovaj ajet dokaz da postoji jedan centar, epicentar prema kome se okreću svi muslimani, koji spaja muslimane i ujedinjuje muslimanski umet. Pored toga što postoje među njima neke razlike koje su dozvoljene u dini islamu, ali ima jedan centar koji spaja da se sa sviju strana okreću. Pa kako su vaši pogledi usmjereni, znači svima, odnosno vaša tijela prema Kabi, neka budu i vaša srca usmjerena i neka budite, znači, jedan ummet. Nemojte se, znači, razilaziti. وَاَنَّ هَذِي أُمَّتُكُمْ أُمَّتًا وَاحِدَةً وَاَنَ رَبُّكُمْ فَعْبُدُونَ Kako kaže uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala, sura Al-Enbija. Dobro. I to da se okrenemo prema jednoj strani kada je u pitanju najvrijedniji ibadet. Najvrijedniji ibadet, to je namaz. Pa to daje sve vrijednost, znači dodatnu vrijednost kibli muslimana. I hvala Allahu, kibla onog čega se muslimani razilaze. Oko čega se muslimani, znači, ne razilaze, te finese unutar samog okretanja i ta pitanja, to je nešto sporedno, to imate u namazu, općenito i u postiju, zato imate u svim jel tako propisima, ehlu sunnece razilazi u mnogo tih pitanja. U većini pitanja se razilazi. Wa innal ladina utul kitab la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. I oni kojima je data knjiga, oni znaju da je on istina od gospodara njihovog. Da je on, ovdje je došla zamjenica, odnosi se na, kažu učenjaci, na okretanje prema kibli. Da je ono okretanje prema kibli istina. Min okretanje od Bejtul Maktisa prema šta? Prema Kjabi. Dobro, kako oni znaju da je istina, a to u njihovim knjigama ne piše? Kažu učenjaci, na to imaju dva odgovora. Prvo je da oni znaju da je poslanik, zato sam je poslanik, kako će doći u ajetu nakon toga, u to ne sumnjaju. Pa kad je došlo od nekoga koga oni znaju i u koga ne sumnjaju nimalo, da je tako uradio, a on je poslanik, a poslanik ne može uraditi nešto što je suprotno onome što uzvišeni Allah traži, to je nemoguće. U protivnom bilo da je poslanik odabrao, da je uzvišeni Allah odabrao sebe poslanika koji mu je nepokoran. Ne, ovo poslanicu najbolji ljudi, definitivno. Pa su znali, znači, da je to istina. I drugo, znali su iz svojih knjiga da ima nešto što se zove dokidanje. Iako je jedan dio njih to porekao. Sjećate da smo pričali o tome. Jedan dio njih to poriče. Međutim, u osnovi znaju da dokidanje postoji, pa su to, znači, znali iz svojih knjiga i nije im to, znači, bilo nimalo, nije im to bilo nimalo strano. Oma Allahu bi gafilin amma ja'melun. Allah nije nemaran u vezi s onim što oni rade. On dobro motri, dobro zna šta se čini. I o tome smo govorili prethodno, nećemo se vraćati. Imate ovdje kirajet Ibnu Amira i Hamze i Kesaija koji su učili Oma Allahu bi gafilin amma ta'melun. Allah motri na ono što vi radite. Pa bi u ovome slučaju bilo obraćanje kome? Umetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Znači, bilo bi obraćanje, jel tako, umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i u ovome je isto tako prijetnja onima koji čine ružna djela. Allah motri. Ovo je
obavijest nama. Allah se obavještava da motri, da zna šta mi radimo. Ali u tome taj ovaj način, ta stilistika kojom je izraženo ovo, ukazuje da postoji znači i prijetnja za onoga ko čini šta. Nevaljala, znači nevaljala djela. Pa neće vam koristiti o ummete Muhammedov sallallahu ala rasulillah to što ste najbolji ummet ako vaša djela ne budu bila šta. Dobra. U protivnom ne bi uzvišen Allah spomnio naša djela, je li tako? Dovoljno je to što ste sledbenici poslanika i kazali ste la ilaha illallah i ništa vam više ne treba od toga. Kako ne? Treba vam djela, treba da potvrdite to znači što ste kazali, da to praktično znači potvrdite u svome životu. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Walain ataita alladine utul kitabe bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, wama anta bitabi'in qiblatahum, wama ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Walain ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin." A kada bi ti došao onima kojima je data knjiga sa svim ajetima, svim dokazima, oni ne bi stedili tvoju kiblu, a ne bi ni ti stedio njihovu kiblu, niti bi oni slijedili kiblu jedni drugih. A kada bi se ti za strastima njihovim poveo nakon što ti je znanje došlo, ti bi u istinu bio od onih koji su nepravedni. Neće slijediti tvoju kiblu zato što ne vjeruju u ono što uzvišeni Allah objavljuje. I zbog toga se neće povesti, a slijeđenjem kible se ukazuje na općenito na što? Na vjeru. Neće slijediti ono čime si došao, Allahov poslaniče, i neće im koristiti ajeti kojima si ti došao. Oma ente bi tabijen kibletahum, a nećeš niti slijediti njihovu kiblu. I ovo je obavijest, šta da, poslanik, ali neće slijediti, šta? Kiblu drugih. Ali je u isto vrijeme i zabrana da se to šta? Da se to čini. Babo kaže sinu, ti danas nećeš ići napolje. Obavijestio ga je da neće ići napolje, je li tako? To je u isto vrijeme šta? Zabrana da ide. Danas nećeš ići napolje. Ili danas ne ideš napolje, bolje kazati. Danas ne ideš napolje. Obavijestio ga samo. A u stvari to nosi u sebi, sadrži zabranu. To ne znači da dijete može nakon toga izići i otići. Tako. A uzvišenom Allahu pripada najveći primjer. Znači, nemoj o Allahu poslaniče da bi slučajno tvoja ljubav prema ljudima općenito i želja da oni prime islam, nemoj da te navede pa da slijediš šta. Da im udovoljiš na bilo koji način. Jer to su iskušenja za ljude. Tako. Muhammede, hajde uradi ovo. Muhammede, može li ovo? Muhammede, može li ovo? Pa ćemo im primiti islam. A poslanik je sam bio brižan da ljudi uđu u vjeru. Kaže, a ni oni neće slijediti kiblu jedni drugi. Pa se neće jevreji okretati prema kršćanskoj kibli, niti kršćani prema jevrejskoj kibli. Znači, to je sve različito i neće slijediti niko ničiju kiblu. A kada bi se ti poveo za strastima njihovim nakon što ti je znanje došlo, ti bi bio nepravedan. Ovdje uzvišeni Allah spominje nešto što se ne dešava i ne može se desiti poslaniku sa osam. A to je da čini nešto zbog čega bi bio nepravedan, zalim. Poslanik je sačuvan od toga. Da u njegovim postupcima bude zulma. Da učini nešto i da ostane zulum kao zulum i da se to pripiše poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To je nemoguće. Nemojte sad vezati ovo. Kaže, ja sam čovjek kao vi. Sudim na osnovu onoga što čujem. Može li poslanik sal doneti presudu na osnovu onoga što čuje suprotno stvarnosti? Može. Je li to zulum? Nije, to je pravda.
Ja sam, kad ja sudio na osnovu argumenata? Pravda. Argumente neko je iskrivio, neko je falsifikovao, neko je mašnic upakovao. To nisu više mogućnosti ljudske. Za to treba objava. Je li tako? On sudi na osnovu onoga što čuje. Pa je ovo ovdje obraćanje, kada bi ti se poveo za strastima njihovim vezano za ummet poslanika Muhameda s.a.v., a nije za njega, kao jedinku, a.s.v., nego se tiče ummeta, kada biste vi, o muslimani, koji možete svakako učiniti šta, zulum i nepravdu, postupili tako, nakon što vam je znanje došlo, e onda biste zaista vi bili nepravednici. To je značenje, znači tako je značenje ajeta. Onda biste vi bili nepravedni u tom slučaju. Pa je dobro, ali zašto se uzvišeni Allah obraća poslaniku sa osnovom? Zato što on imam ummeta, glavni, osnovni, nepogrešivi. Zato što njemu dolazi objava. Zato što je njemu naređena promjena čega? Kible, pa on obavijestio sahabe. Njemu se uzvišeni Allah obraća, ali u stvari cilja ummet poslanika sa osnovom da se ne povedu za strastima drugih. Tako. Zar nije uzvišeni Allah rekao o fikum sema'une lehum, a među vama ima onih koji slušate riječi munafika. To je šubha. To je tako. Ljudska srca su podložna tome da priđe mu nešto, nekakva nejasnoća, pa da na osnovu te nejasnoće izgradi nekakvo mišljenje i zauzme i stavi slično tome. Pa kaže, među vama ima oni koji slušaju. Ne slušajte ih. Ne slušajte ih. Oni ne zavređuju da budu slušani. Kaže, nakon što ti je došlo znanje. Ovo ovdje, nakon što ti je došlo znanje, je jako bitno. Kao da se želi kazati, onaj ko zna, pa se od njega desi greška, odnosno ne greška, nego od njega se desi propust njegovom nemarnošću, nije isti kao onaj koji ne zna. Pa prijestup od čovjeka koji zna, nije isti kao prijestup od čovjeka koji ne zna. Jer uzvišeni Allah ne kažnjava čovjeka dok ne uspostavi argument protiv njega. Omaku namu azibine hatane basa rasula. I nismo nikoga kažnjavali dok nismo poslali poslanika. Znači ima uspostav, dokaz mora biti uspostavljen. Ja da je opći dokaz, mislimo na opći u smislu da je svim ljudima objavljeno, to je Kur'an i Kerim, jer on je dokaz u mnogim pitanjima protiv čovječanstva, ili da ima poseban, da mu je neko pojasnio od učenjaka, da je imao na ovaj način mogućnost da sazna. Znači, ne smije niko ovdje odmah pomisliti, taman, znači onaj koji zna, to su poslanici i učenjaci. To si ti. To si ti koji si saznao, znaš da je nešto zabranjeno i učiniš to. Ne treba ti da budeš, jel tako, učenjak, niti možeš biti poslanik. Dovoljno je da znaš, da si saznao da je to zabranjeno. Pa je grijeh onoga koji zna da je to grijeh i da je to zabranjeno, zaslužuje puno veću osudu od čovjeka koji prvi put čuje za to. Tako. Koji nikad nije čuo. Koliko imate muškaraca koji nose zlato? Nikad nije čuo da je zlato haram. A ima neko čuo je stotine puta da je zlato i čitao hadise o tome i tako dalje i nakon toga stavi opet zlatni prsten. Ili stavi sebi zlatnu burmu da se ne bi hanuma šta? Naljutila. Još napiše na burmi šta? Ime hanume. Jer tako to ide, kažu, kroz taj prst posebno ima nekakvu vezu sa srcem i to ide direktno, je li tako, u srce. I radi hanume on je stavio sebi džehennemsku žeravicu šta? Na ruku. A ovaj drugi nije nikad čuo. Ovaj drugi što niko, to može biti muslimanu sakriveno. Da, to je od pitanja koja su za određeni ljudi, to su finesefika. Nije nikad čuo za to. Nije ga niko obavijestio, nije mu niko kazao, nije nigdje pročitao, niti čita i slično tome. Pa može biti nepoznanica. Ali onaj ko zna pa to uradi, njegov grijeh je veći. A onaj u stvari prvi pitanje, je li tako, hoće li imati kako grijeh, ako nije zaista znao i ako nije mogao šta? Saznati. To je bitno. Nije mogao saznati. A to nije znao zato što nije htio da zna, to je upitno. To neznanje je upitno.
odnosno, je li tako, može li koristiti kao opravdanje. Alladine atejnahumul kitab ja'rifunahu kama ja'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Oni kojima je data knjiga, potom kaže svevišnji stvoritelj u 146. ajetu, oni kojima je data knjiga znaju ga kao što sinove svoje znaju. Ali jedna skupina od njih kriju istinu ili krije istinu nakon što im je jasno postalo, nakon što su saznali za nju. Znači, svjesno kriju istinu. Što je opet poseban šta? Posebna nedaća. Boriti se protiv istine nesvjesno, da ne zna čovjek, nije do njega došlo, nije isti kao onaj koji zna istinu i opet se bori protiv nje. Ja'rifunahu, znaju ga. Znaju ga. Koga znaju? Poslanika. Nigdje nije spomenut poslanika. Znaju ga. U arapskom jeziku kada dođe zamjenica, ona se vraća na zadnje spomenuto. Ja sam vama pričao, spomenuo 10 muškaraca, 10 ljudi. I kažem, i Muhammed je također dobar čovjek. Međutim, nije uvijek realan. Na koga se odnosi, međutim, nije uvijek realan? Na Muhammeda, zato što on zadnji šta? To je pravilo u arapskom jeziku. Ko je ovdje zadnji spomenut? Walin ittaba'ta ahwa'ahum, kada bi ti slijedio njihove strasti, kada bi ti slijedio njihove, ko? Uzvišeno obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Na koga se odnosi? Ostavite to, na koga se odnosi? Obraća se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Min ba'di ma ja'aka min al-ilm, nakon što ti je tebi došlo od znanja. Kome? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa je on zadnji spomenut. I onda uzvišeni Allah kaže: Tabarak tala, ja'rifunahu kema ja'rifuna, pa znamo na osnovu toga da se odnosi šta ova zamjenica na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jeste. Znaju njegovo poslanstvo, znaju njegovu iskrenost. Znaju da je dobio objavu. Znači, u to ne sumnjaju ni malo. To je stav Mudžahide i Katade i drugih. Neki ovdje učenjaci kažu znaju ga, a to je tahvil, to je promjena kod nas u ženskom rodu, promjena kible. Znaju promjenu kible da je istina. Tako. Znači, to bi bilo drugo tumačenje, da je promjena kible od Bejtul Maktisa do Kabe, da je to istina. Tako kaže Ibn Abbas, Ibn Džurejđ i drugi. Znaju ga kao što znaju sinove svoje. Ovo što znaju sinove svoje je više potvrda kom mišljenju. Kom mišljenju ide u prilog? Molim? Prvom mišljenju. Je li tako? Ponekad imamo te karain, to znači ti sporedni dokazi koji daju prednost jedno mišljenje se može preferirati na osnovu šta? Na osnovu njih, na osnovu konteksta ponekad, na osnovu raznorazni. Ovdje iz konteksta kaže znaju ga kao što znaju sinove svoje. Pa je upoređen taj neko koji je spomenut zamjenicom, a to je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, sa sinovima. Ali upored kiblu sa sinovima, već dalje, je li tako? Nije isključeno, ali nije kao pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I ovdje je došlo poređenje, kaže autor, došlo je poređenje, rečeno je znaju ga kao što nije rečeno znaju ga kao što sami sebe znaju. Preče je da čovjek sobom je, njegova duša, tijelo je uz njega, ali tako, dijete je posebna, samostalna ličnost. Zašto nije rečeno znaju ga kao što sami sebe znaju? Kaže autor, ponekad prođe čovjek vakat. Momenti nekakvi u životu zbog belaja i nadaća na koje nailazi, da samog sebe ne zna. Ne poznaje samog sebe, ne zna ni ko je ni šta je. Van sebe. A kaže, tomu se nikad ne desi kad je u pitanju šta njegovo. Nikad neće doći
čovjek da ne zna svoje dijete. Iako se ja stano na jednom mjestu, imao sam komšiju. Iziđe i dijete, sjedimo na pločniku i on iziđe. Imao je preko 30 djece. Ne pitajte me koliko ima žena. Maksimum je potpunio. I uhvati dijete za uši. I strese ga dobro. Ovaj kaže, znaš da sam ti zabranio, dobro kaže da ne smiješ izlaziti. A našto kaže da ne smiješ sjediti na pločniku. I kad mu dobro istrlja uši, tako pusti ga, kaže, pa nisam ja tvoj. Nije nikako njegovo dijete, to je iz komšiluka dijete. Dobro, to kad ima ekstremno veliki broj djece. Uglavnom, kaže, čovjeku prođe ponekad moment i mu prođu u životu, on ne zna sebe, ali kaže, svoje dijete zna uvijek. Tako je autor rekao zbog čega je spomenuto šta. Možda bi ovdje bilo dobro i kazati, naravno ovo nije, znači, ovo usputno dodajemo, jel tako osnovano što govori autor rahimehullahu ta'ala. Da ne bi kazali, zna poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao što zna sebe. To poređenje nije, nego zna njega kao što zna drugu osobu u koju nimalo ne sumnja. Pa je poređenje drugog s drugim, a nije sa samim sobom. To je s jedne strane. I s druge strane uzeto je dijete. Dijete je tu korišteno zato što čovjek dijete da svoje najbolje poznaje. Bolje nego ženu što zna. Tako. Zato malo naljuti ženu, kaže, a, kaže, nisam znao da si takva, nisam očekivao, nisam. Od djeteta ne kaže, nisam očekivao. Zna na početku godine čime će proći. Tako. Ne treba mi, sine, ništa, meni ne treba, ja ne trebam ići na roditeljski sastanak. Ja znam šta će on kazati. To znam te, dobro. Pa je zato ovdje upoređeno spomenuto dijete. Došlo je da je Omar radijallahu ta'ala anhu rekao Abdullah ibn Selamu, kaže, znaš li Muhammeda kao što znaš svoga sina? Pa je rekao, kaže, znam i bolje od toga. Kaže, uzvišeni Allah je, kaže, poslao svoga povjerenika sa nebesa njegovom povjereniku na zemlji. Džibril, poslaniku, sallallahu sallam. Kaže, sa opisima koje smo znali i koje znamo, a kaže, ne znamo šta je majka našeg djeta učinila nakon nas. Hoće kazati, žena ostala sama kući, je li bila povjerljiva ili nije bila, je li bila iskrena i odana svome mužu ili učinila ono što je zabranjeno, pa da dijete nije, kaže, ne znamo. Ovako je spomenuo autor međutim, ne znam da ima ovaj rivajet zabilježen sa lancima prenosilaca. To spominju neki, Ibn Kesir ga spominju u svome tefsiru, spominje se u knjigama edeba, etike islamske, ali lanac prenosilaca da ima do Omera, da je ovako bilo, ne znam. Ne znam da li to ima, nisam to našao. Uglavnom, nema, ne znači da nema, ali trebalo bi znači to dodatno znači istražiti, pregledati. Da li postoji takav rivajet. Znaju ga kao što znaju svoje sinove. Dobro, što nije rečeno znaju ga kao što znaju svoje kćeri? Zato što je muško, šta? Vrijednije od? Uvijek nam prigovaraju, jel da? Uvijek je žena diskriminirana u islamu. Uvijek je nekakva diskriminacija žene u islamu. A žena samo u islamu uživa. Nigdje drugo ne uživa osim u islamu. Ali uvijek je diskriminirana. Diskriminacija u kojoj se uživa, zamislite. To svako poželuje, jel tako? Spomenuta su ovdje muška djeca iz razloga što muško dijete se više spominje i više biva, bliže biva ocu nego žensko dijete. Pazite, to je problem. Svi kažu, ne, isto je sve, u redu sve isto. Kada dođe muško, kažu, šta kad iziđe od tuda ona babica i obraduje babu? Kaže, muško. Odmah mu vidiš, jel tako,
drugačiji nego žena ima petoro muške djece, kaže voljeli bismo još jednu curicu, eto da ima curica. On nije nikakav problem. Kad ima samo žensku djecu, drugačije stanje. I, jel tako, muška djeca su više se nosaju, više se drže, više se maze, više sve oko muškog djeteta se vrti. I zato je došlo, kažu neki učenjaci, je došlo da da tako ima propis kada muško dijete, kada se koje doji dojenče, koje se pomokri na odjeću osobe, da se to čisti prskanjem. Kažu, zašto je to za muško, nije zor? Pa kaže, zato što je muško dijete više bliže roditeljima, više ga drže nego žensko. Naravno, jeli, mokraća je čovjeka nečista. Odrasle osobe i djeteta koje jede običnu hranu. I ženskog djeteta koje je čak dojilo. Ali razilaženje se vodi kod muškog djeteta koje je samo doji majčinom mlijekom. Konzumira ništa drugo, je li njegova mokraća čista ili nečista. Pa kod džumhura uleme je nečista. Ali je došla samo olakšica u pogledu čega? Čišćenja. To je olakšica za čišćenje. Ali ne znači da je mokraća, to je stav apsolutne većine učenjaka, ali suprotno mišljenju imama Davuda, ibn Alija, Zahirija i Uzaija i imama ibn Vahba i drugih, koji kažu da je da je ona čista mokraća. Isto pravi da nije čista. Pa su spomenuta muška djeca zbog te često blizine koja je vezana za ljudska srca, više nego znači ženska djeca. A muško i žensko, svako ima svoja prava i svako ima svoje obaveze u islamu. I u islamu nema izjednačenosti, poistovjećenosti, nego ima pravda. Allah je stvorio muškarca i ima svoje zadaće i ono što može upotpuniti, a tako je stvorio ženu i zadužio je određenim, da tako, obavezama. I kada svako upotpuni svoje, to biva jedna kompaktna, jedna cjelina i tako samo život može ići. Dobro. وَإِنَّ فَرِيكَ مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقُّ. I jedna skupina od njih prikriva istinu. Ovdje je الحق. Došla je istina s određenim članom. Ko je ovdje istina? Šta je ovdje istina? Poslanik sa osam. Po jednom, a po drugom je šta? Promjena kible. Tako. Promjena kible. Uohum ja'lemun, a oni znaju. A oni znaju. Ovo je dokaz da postoji nešto što se zove a kufru inad. Nevjerovanje iz inata. Znaš da je to istina i ne vjeruješ u to. Pa nije znači samo nevjerovanje čovjeka zato što je, jeli, što ne zna. Nego neće da vjeruje iz inata. Jer inat je arapska riječ. Inad je, znači, uprko svemu što je tako ima, riječ koju mi koristimo, je tako? وَجَحَدُوا بِهَا وَسْتَيْكَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوَا. I oni su porekli, kaže uzvišeni Allah, znamenja naša, nepravedni i oholi. Porekli ne zato što nisu znali, nego nepravedni iz oholosti. Su to učinili. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Kako smo ranije spominjali, tako? Kada im je došlo ono što su znali da je istina, nisu htjeli to vjerovati. Nakon što su znači znali da je to istina. Potom kaže uzvišeni Allah azza džel al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Istina od gospodara tvoga, pa nemoj biti od onih koji sumnjaju. Istina je od gospodara tvoga. Ovdje opet je došlo al-haqq. Pa kakva je razlika između ovoga al-haqq, ove istine i prve istine? Ova druga istina je općenita.
sve što je od gospodara tvoga, to je istina. Tako. Sve što je došlo, istina je. A prva se odnosi ili na poslanika, salame, po ispravnijem mišljenju, ili eventualno na promjenu kible. Pa je ista riječ došla, ali se znači odnosi na različite, znači imaju različite znači, značenja. I nemoj biti od onih koji sumnjaju. Ovo je opet govor usmjeren poslaniku, a odnosi se na njegov šta? Na njegov, jer ne može, poslanik ne može sumnjati ono što mu biva objavljivan. Ne može poslanik znači sumnjati u to. Potom kaže uzvišeni Allah dželle ve ali kullin vejhetun huwa muwalliha fastabiqul khairat ayna ma takunu yati bikum Allahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Svako se okreće prema svojoj kibli, a vi se potrudite da druge čineći dobro pretičete. Ma gdje bili, Allah će vas sve sabrati, Allah doista sve može. Ali kullin vejhetun huwa muwalliha. Svako od vas ima stranu prema kojoj se okreće, misli se na kiblu, je li tako, koju se okreće. Pa čovjek se okreće prema toj strani ili po drugom tumačenju da ga uzvišeni Allah okreće šta prema toj strani. A znači na kraju opet je li rezultat je jedan. Fastabiqul khairat. I vi pretičite druge u činjenju dobrih dijela. Pretičite druge u činjenju dobrih dijela. Allahov poslanik sam je dovio kako je došlo kod imama Tirmizije. I došlo je kod imama Ahmeda u Musnedu od Muaza sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sam dovio riječima Allahumme inni es'eluke fi'al al-khairat. Allahu, dragi, ja te molim da mi olakšaš činjenje dobra. Wa terkel munkerat. I da mi olakšaš da ne činim zlo, da ostavim zlo. Wa hubbel mesakin. I da volim siromahe. I da volim šta? Siromahe. Wa entagfire li o terhamni. I da mi oprostiš i da mi se smiluješ. O iza aradte fitneten fi qaumin fatawaffani ghayr maftun. A kaže, ako budeš htio iskušati jedan narod u kome sam ja, jeli? Kaže, onda mene usmrti da ja ne budem od onih koji su iskušani. Tako, iskušenje u vjeri koje je najopasnije. Wa es'aluke hubbeke wa hubbe men yuhibbuk. Kaže, molim te, kaže, da mi olakšaš ili da me učvrstiš na tom putu da te volim i da volim onoga ko tebe voli. Wa hubbe amelin yukarribu ila hubbik. I kaže da volim djela koja me približavaju tvojoj ljubavi, odnosno djela koja me približavaju tebi, gospodaru moj. Tako je dovio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje vi požurite i pretičite druge da činite dobra djela. Kažu neki učenjaci, odnosi se ovo na okretanje prema kibli. Međutim, ovaj ajet svojom općenitošću obuhvata i sva druga dobra djela. Vi se natječite da činite dobro u svakom pogledu. Neki učenjaci kažu da se ovdje cilja namaz. Pošto je riječ o kibli, tako, onda bi se ciljalo šta? Požurite u obavljanju namaza. Zabilježi vam Nesaji u svom dijelu Mučteba od Ebu Horire da je poslanik Fosreme rekao primjer onoga koji žuri s obavljanjem namaza je kao primjer osobe koja prinese za žrtvu devu, potom kravu, potom ovcu, potom pile, potom jaje. Kao što je došlo za džumu, isto.
kada čovjek, tako i po pitanju namaza. Tako je zabilježio imam Enesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ko žuri s obavljanjem šta? Namaza. Da liči onome koji prinosi ove žrtve. I došlo k imama da Rekutnija od Ebu Hurere da je poslanik sa osanem rekao, od vas neko kaže klanja u vaktu namaz. U vremenu propisanom on klanja namaz. Ali je, kaže, ostavio, kaže, od prvog vremena ono što mu je, kaže, vrijednije od njegove porodice i metka. Znači, da si, ti si klanjao u vaktu i ti si obavio svoju dužnost, nisi griješan, naprotiv imaš nagradu. Definitivno, ako si obavio, jel tako, ako ti je namaz primljen. Međutim, kaže, ostavio se od prvog vakta ono što da si učinio, da si u prvom vaktu klanjao, to bi ti bilo bolje od porodice tvoje i metka. Ovaj hadis se drži Dare Kutni sa daif lancem. Pa je hadis daif. Nije potvrđen poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I došlo je u hadisu Ibn Omara kod Dare Kutnija da je poslanik rekao najbolje dijelo je namaz u prvo vrijeme. Namaz u prvo vrijeme. I on je daif. I taj hadis je daif. Imao različiti puteva, na osnovu koji se možda moglo suditi da je ovaj. Ali opći hadisi koji ukazuju tako o hitanju, učinjenju, i argumenti, ajeti, hadisi, koji ukazuju o hitanju, učinjenju dobrih dijela i tako dalje, da je namaz u prvo vrijeme, znači da ima posebnu vrijednost. I došlo je u hadisko da Rekutnija, da je poslanik, sam rekao, prvo vrijeme u namasko vrijeme je Allahov zadovoljstvo. Sredina tog vremena je Allahova milost. A kraj tog vremena je Allahov oprost. I to je daif. Kao onaj Ramazan. Prva trećina, je li tako? Milost, druga trećina, rahmet, treća trećina, pa hadis daif, kod Ibn Huzeime, taj hadis je daif. A možda nema ni jednog hadisa su Ramazanu citira poste hadisa men same Ramadane imanen uhtisaben, da se više citira od tog hadisa, on daif. A toliko hadisa imamo, znači, o vrijednosti ima Ramazana, pa nema potrebe, znači, posezati za slabim predanjem. Pa je Ebu Bekr rekao nakon toga, kaže, Allahov oprost, Allahovo zadovoljstvo nam je draže od Allahovog oprosta. Šta? Allahovo zadovoljstvo nam je draže od Allahovog oprosta. Jer je, kaže, Allahovo zadovoljstvo biva u pogledu onih dobročinitelja, a kaže, Allahov oprost biva u pogledu griješnika. Oni koji su podbacili. A, zadovoljstvo biva sa onim, jer kad se reče o oprostu, dok je reč o oprostu, nešto ima tu, jel u redu? Ima nešto tu. Ali je predanje neispravno. Šta kaže? Prvo vrijeme je Allahovo zadovoljstvo, drugo je milost, a treće je oprost. Kaže autor, i ovo kaže, ovo je, kaže, stav imama Šafije. Kaže, ovo je stav imama Šafije. Šta je stavio mama Šafija? A? Da se požuri namaz. Imam Šafija, kaže, namaz treba klanjati šta u prvom? Prvom vaktu. Ebu Hanife kaže ne, u zadnjem vaktu. Ebu Hanife kaže u zadnjem vaktu. Znači, kada se klanja namaz u prvom vaktu, manja je nagrada od namaza kad sklanjaš šta u zadnjem? To rekao imam Ebu Hanife. Šta mislite o tom mišljenju Ebu Hanife? Rahimahullahu ta. Slobodno, pa mi smo tu da popravimo koga? Ulemu. Mi ne opraštamo nikome, jel tako? Nema, pogriješio si, živio, moraš doći. Kroz naše sito ko prođe, on je, jel tako? Braći učenjaci kad su govorili, nisu ništa govorili bez dokaza. Mora biti dokaz što je rekao ove ili one vrste. Dokaz postoji. Imam Ebu Hanife kaže ovako. Ti
kada obavljaš namaz u prvom vaktu, nastupa podne u jedan i možeš se klanjati do četiri. Kada ga klanjaš u prvom vaktu, to je vrijeme u kome je namaz pohvalno da se klanja ili obavezno? Ha? Pohvalno, nije obavezno. Ja mu klanjati u dva. Allah je odredio početak i kraj vakta, jel tako? Inne salate kjane talan mu'minine kitaben me ukuta. Namaz je vjernicima određena vremena propisan. Ima početak, ima kraj, kako je Džibril alaihis salam dolazio poslaniku, salam salame, učio ga namazskim vremenima, pa jedan dan klanja u prvom vremenu, a drugi dan u drugom, u zadnjem vremenu. Kaže, između ta dva vremena je šta? Namazko vrijeme. Ovaj klanja podne u vremenu kada je sunnet klanjati. Ali klanja čovjek u zadnjem vremenu, je li tad obaviti namaz sunnet ili vađib? Vađib. Tad ga moraš obaviti. Ebu Hanife kaže, pa obaviti obavezu u vremenu kada je ona vađib je veća nagrada nego u vremenu šta kada je. Ima li smisla? Kako neće imati smisla? Kako neće imati smisla kada je to Ebu Hanife rekao? To je dokaz. Znači, argument koji ima svoje mjesto i posmatran s tog aspekta kada se isključe, jel tako, dokazi koji eventualno ukazuju, znači da je u prvo vrijeme namaz bolji, onda bi to mjesto imalo. Pa i to je stav imama Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala. Dok imam Malik kaže sabah i akšam, oni su bolji u prvom vaktu. Imamo hadis Ajše da su se žene u vrijeme poslanika, kod Buhari i kod muslima, da se vraćale sa sabah namaza, umotane u svoju odjeću, niko ih ne bi poznavao od tame. Niko ih ne bi poznavao šta? Od tame. Ovo koriste učenjaci koji kažu da nikab nije vađib. Kao dokaz. Kažu, znači da nije bilo tame, šta? Poznavali bi. Jel u redu? Razumijevanje i shvatanje dokaza, ali tako, razilaženje je tu veliko među učenjacima, međutim, od dokaza koji koriste, kažu nije niko poznavao, nije rečeno od feređa, nego od čega? Zbog tame, jel tako? Međutim, ima i prigovor na to dokazivanje, uglavnom, nije to bitno. Pa su klanjali dok se vraćali za vrijeme dok je šta? Tama još uvijek, znači klanjalo šta u prvom vaktu. Odmah dok se zora primijeti, bio je ezan, sunneti, znači da se, jel tako, da se klanjalo. I došlo je u hadisu Selem ibn Lekua kod muslima u Sahihu da je poslanik Zalasem klanjao akšam kad zađe sunce. Kada zađe sunce. Mi kada spomenemo, braću, nešto od dokaza, od pravde je spomenuti argumente svoje koje imaš i argumente svoga neistomišljenika. I ne sakrivati nikakve dokaze. Da. O kakvom god pitanju da se radi, ako imaju argumenti jedne i druge skupine, oni se mogu spomenuti. A mi nismo, kada ovako spomenemo kakve dokaze, mi ne pričamo tako o propisu ni pokrivanja lica, doćemo im do pitanje odjevanja i pokrivanja lica ako se Allah poživi. Međutim, spomenute argumente jedne i druge skupine je pravda. A sakriti argumente koji tebi ne idu u prilog i sa kojima se ti ne slažeš možda na osnovu tako, drugih dokaza, to nije od dini islama. Mi smo spominjali ovdje tako da je Waqi' ibn Jarrah da je rekao Ehlu Sunnet spominje učenjaci Ehlu Sunneta spominju ono što ide njima u prilog i što ne ide njima u prilog. A novotari spominju samo ono što ide njima u prilog, a sve drugo zaobiđu i zanemare. Dobro. Po pitanju jacije imamo različita mišljenja. Došlo je od Ibn Omara kod muslima u Sahihu da je poslanik ali sam jedne prilike odgodio jaciju dok nije prošlo trećina noći ili nešto slično tome. Pa je izišao i rekao, kaže, niko na zemlji više ne čeka ovaj namaz osim vas. Vi ste ti koji čekate ovaj namaz. Kaže, da se ne bojim da će tezat mome umetu, kaže, ja bi činio ovo vrijeme jacije namaz. Pa nije htio iz milosti prema nama, salo sveme, znači da nam oteža, da moramo klanjati jaciju u to vrijeme. A u drugoj se predaji navodi da je klanjao kod Buharije, hadisu Enesa, kada je bilo oko pola noći. Pa je pitanje jacije namaza, da li je to do pola noći, da li je to većinskog dijela noći, da li se proteže do sabaha.
ili ovaj razilaženje veliko među islamskim učenjacima što tiče toga, a budući da ovaj ajet ne govori baš o tome, nećemo zaustavljati. Iako je autor ovdje spominjao nešto, mi ćemo o tome govoriti kad dođemo do namaskih vremena. Inšallah ta'ala u suri El Isra, ako nas Allah poživi, govorit ćemo o tome, da ne bi sad ovako govorili kako šta naiđe, onda nećemo, znači, nikuda ići sa tefsirom, zaustavit ćemo se. Pa je pitanje, znači, namaskih vremena, pitanje razilaže među učenjacima. I došlo je od Ebu Berze, Reslam je radijalo, da je poslanik, da je rekao, kaže, volio je poslanik, sa osrame, odgoditi jaciju, da okasti njome. Tako došlo od Buharije, kao muallek, predanje, bez lanca prenosilaca, znači. A kažu što se tiče podne namaza, podne treba malo odgoditi, jer kažu podne, ljudi su u gafletu, tako, podne. Znači, ako kajlule, prije podne. Jer kajlula je kod islamskih učenjaka spavanje sredinom dana. Tako kažu islamski učenjaci. Kajlula je spavanje sredinom dana. Ja prije podne, ja posle podne. E sada, da li se kajluli prije podne ili posle podne, nama to nije toliko ni bitno, ali mi možemo jedno i drugo, jel tako? Kad god glavu spustiš, možeš zaspat, jel tako? Ovaj, nije problematično. Iako ima jedan dio učenjaka, kaže kajlula je prije podne. Kajluli se prije podne. A drugi kažu posle podne. Može se razumjeti iz argumenata jedno i drugo. Moglo bi se razumjeti jedno i drugo iz argumenata. Uglavnom, ovaj, ima hadis. Kilu fe ine šeatine lata kil. Spavajte kajlulu, kaže šeitani ne spavaju kajlulu. Ma hadis, šejh Albani ga ocenjuje dobrim, ali veliki broj učenjaka je ome hadisu prigovorio. Šejh Albani kad je govorio o ome hadisu u svojim vjerodostojnim serijima, kaže, napomena, kaže, ome hadisu je učinjen zulum. Kaže, svi koji, kaže, spominju ovaj hadis, spominju ga da je kod Taberanije došao tim i tim putem, a ima, kaže, drugi puteva tog hadisa, nije jedan. Rahimahullahu ta'ala. Uglavnom, ako bi ovo bilo ovako, onda bi ova naredba ovdje vjerojatno bila za nešto što je pohvalno, a ne misli se stroga naredba, jer ne znam da je kod učinjaka rekao onaj ko ne spava kaj lulu, da je šta? Da je griješan, jel tako? Ili da je učinio šerijatsku suprotnost. Kaže, pa je dobro da se odgodi, isto tako da se odgodi podne, ovaj podne kada je vruće. Došlo je u hadisu Ebu Zer al-Gifarija da su bile na putu sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa da je proučen ezan, pa da je poslanik rekao odgodite, odgodite. Pa su opet jeli, pa kaže odgodite. Odgodite. A u jednom hadisu kaže inna shiddat al-har min fayh jahannam. Ta velika žestina, vrelina ovaj u podne koja je, kaže, to je od zapaha džehennema. Pa odgodite, kaže, namaz. Pa odgodite šta? Namaz. I u ome je dokaz da spajanje koje je poznato po nekim mezhebima, nije po hanefijskom, zbog kiše, zbog snijega, jakog vremena, blata, slično tome, da ne vrijedi kada je jako sunce. Ponekad jako sunce može biti veće uznemiravanje čovjeku nego šta? Nego kiša koja, nekome je milost kiša, je li tako, drago mu kad kiša pada. A kada je vruće, ne može izići, može se pojaviti napolje. Ali zbog vrućine nema spajanja, nego zbog vrućine ima šta? Odgađanje namaza prema ikindi. Odgodi se. To je dokaz da nema, da vrućina nije razlog za spajanje namaza u prvom namazskom vremenu, kod učenjaka koji kažu da se može spajati, a to su šafije. I oni su naj elastičniji kad je u pitanju to spajanje. Kod Hanefija nema nikako tog spajanja. A kod Malikija ima spajanje između Akšama i Jacija, nema između podne i Kindije.
I klanjao je, kaže Enes radijallahu ta'ala, kaže klanjao je poslanik podne kada sunce iziđe iz zenita. Kada sunce iziđe iz zenita. Nekad je odgađao, nekad klanjao, a kad je bilo lijepo vrijeme, kada je bilo tako, nije bilo vrućine nekakve velike, klanjao bi u prvom vaktu, a kada bi bilo vruće, onda kada je bilo vruće, onda bi odgodio, znači namaz. I ovo su odabrali, znači, mišljenje neki islamski učenjaci. I to je definitivno preče da se tako radi po oba dva argumenta, znači da se podne odgađa kada je velika vrućina. Međutim, neki učenjaci kažu jeste, to kaže Šafija, ako dolaze ljudi iz daleka. Ali imamo rivajet da je to bilo na putu, da su bili i da su odcili, da su onda da je poslanik rekao šta odgodite. Pa niko nije dolazio iz daleka, nikome nije bila muka da dođe. Nego su tu gdje su našli su se na tom mjestu. Tako da mišljenje Šafije u ovom slučaju nije jako kao mišljenje drugih učenjaka. Dobro. Što se tiče ikindije, neki učenjaci kažu da je bolje ranije klanjati ikindiju zbog prvog vakta i ikindija zbog toga što se znači dotiče se vremena zabrane klanjanja, onda kažu bolje je klanjati to u prvom vaktu. I gdje god da bili, Allah će vas sakupiti, Allah će vas sakupiti, pa pazite na svoja djela koja činite, festebikul hajrat, činite dobra djela i pazite na njih, jer će vas uzvišeni Allah azuđele pitati za ono što činite. Inna Allahe ala kulli shay'in kadir. Allah sve može. Allah sve može. Znate da smo govorili, sjećate da smo govorili u 20. ajetu, šta su Mu'tezile kazale? Inna Allahe ala ma yasha'u kadir. Allah može ono što hoće. Uzvišeni Allah ponavlja ovo inna Allahe ala kulli shay'in kadir u suri Bekare 6 puta. I mi smo o tom značenju govorili ranije i kazali kakvo je značenje Ahlu Sunneta ili mišljenje Ahlu Sunneta u vezi s tim, suprotno Mu'tezilama koji imaju tu znači pogrešno tumačenje ovoga ajeta. Allah će vas sakupiti, sabrati, misli se na ahiretu. Na sudnjem danu, molim stvoritelja te barak tala da budemo od sretnih onoga dana kada nas uzvišeni Allah sabere. Da nas sačuva na dunjalku iskušenja koje ne bi mogli podnijeti na njegovom putu, a da nas na ahiretu sačuva patnje i da nas proživi u društvu najboljih. Allahu ta'ala namo salli Allahum ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu.